Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli dokle? Do ajeta u kome uzvišeni Allah zađer kaže وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَرَ حَتَّى تَتَبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى وَلَنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Ni jevreji, ni kršćani neće biti tobom zadovoljni sve dok ne budeš njihovu vjeru slijedio. Reci, Allahov put je jedini pravi put, a ako bi se ti poveo za željama njihovim nakon objave koja ti dolazi od Allaha, ne bi te niko od Allaha mogao zaštititi od brane. Ovdje uzvišeni Allah za ođele u ovome ajetu spominje jednu stvarnost, a to je da svi ajeti, sve muđize kojima dolazi poslanik sa osreme ljudima, neće koristiti. Zbog toga što oni žele da prihvate istinu, s jedne strane. I s druge strane, sve što traže, daj nam Muhammed, kao što su mušici Mekke tražili, kaže, učini nam safu zlatnom, pa ćemo ti vjerovati. Hajde, safa postane zlatna. Hajde neka nam ujutro osvanemo, a ono sve rijeke kroz Meku teku. Hajde nešto da izmislimo. Neće vjerovati. U Kur'an, ako nisu povjerovali, neće vjerovati nakon bilo koju drugu muđizu, ili muđizu, ili Kur'an. A najveća muđiza koja je data Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Vidjeli su mjesec da je raspolovio, svi su to vidjeli, pa nisu htjeli vjerovati. Pa idem se nebeske kapije otvore, ne bi opet povjerovali. Pa neće, znači, da, jeli da vjeruju, nego im je cilj, znači, samo da pokušaju, znači, obesnažiti ono čime je došao Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. I zato čovjek treba sretiti Allahov zadovoljstvo. Ljudima kazati lijepu riječ, to je ono što imaš, što posjeduješ, a nakon toga nisi odgovoran za nju. Jer zadovoljstvo ljudi je cilj koji čovjek ne može dostići. Arapski jedan primjer kaže, ridan nas gajetun la tudrak. To je došlo kao imam Šafija, to su njega prenosi da je rekao. I to je rekao imam Seuri. I navodi se to, spominje se kao hadis, međutim nije to hadis poslanika. To sa hadisom nema ništa. To su riječi učenjaka. Mi kažemo nije se rodio koje svijet ugodio. To vam je to značenje. Zadovoljstvo ljudi je cilj koji se ne može, znači, koji se ne može dostići. Pa je čovjek dužan da udovolji svome gospodaru te barake od te. Ovaj ajet koristi većina islamskih učenjaka kao dokaz da su muslimani jedan millet, a svi ostali da su drugi millet. A svi ostali da su šta? Jedan millet. Muslimani jedan, a svi ostali nemuslimani su jedan millet, kakvi god da bili i koga da bio se ovdje kaže milletehom, njihov millet dok ne budeš slijedio. Pa je spomenuo jevrije i kršćanje, ali je spomenuo da je to šta jedan? Jedan, jeli? Millet. Lekum dinukum molije din. Lekum dinukum, vama vaša vjera. Jedna. To je to šta sve? Jedna vjera. A ovo je, a meni moja vjera. Pa je muslimani su jedan millet, a ostali su, jeli? Jedan millet. I došlo u hadisu, ne nasljeđuju se ljudi iz dva milleta. Nema nasljeđivanja. Ne nasljeđuje musliman nemuslimana, niti nemusliman muslimana. Nema nasljeđivanja. Pa je spomenut, dok ima Malik, kaže, ima Mahmed po drugom rivajetu, po drugoj verziji od njega, kažu ne. Sve su to različite milleti, pa postoji među njima razlika. A gdje je razlika u ova dva mišljenja?
Musliman ne može naslijediti nemuslimana bilo koga. Dobro, ali mogu li se nemuslimani međusobno nasljeđivati? Može li jevrej naslijediti kršćana, kršćanin međusiju? Može li ovaj ovoga međusija jevreja? Ako kažemo po prvom, ne može. U stvari može. A ako kažemo po drugom, onda ne može. Jer to je svako milet zasebno. Pa vrijedi između njih ono što vrijedi između nas i nemuslimana. Jel' u redu? Pa je tu razlika, znači dolazi do izražaja, kada spomenemo ovdje nekako, dobro, u čemu je razlika? Razlika je, jer imamo određena, znači, pitanja koje nakon toga se, je tako, ovaj, vežu za shvatanje, razumijevanje, znači, ovoga dokaza. Kul inne huda Allahi huval huda. Reci, Allahova uputa, to je uputa. Allahova uputa, to je uputa. Znači, ono na čemu si, o Allahu poslaniče, to je uputa i nema druge upute mimo te. Kako, čime ti god da, kakve god ustupke da ti je pokušao da daš, uputa je ono što ti je objavio. Pa drži se toga na čemu si i nemoj, znači, odustajati. Kaže, volini tebate ehva ehum, a kada bi ti slijedio njihove strasti. Tamo je rečeno jedan milet, a ovdje se pominjuje nije strast, nego strasti u množini je došlo. Zato što su strasti razlikuju. Strasti ljudi su šta? Različite. Allahu aliju alladine amenu i uhriđuhu min al-zulumati ila nur. Allah je prijatelj onih koji vjeruju. Izvadi ih iz tama na svjetlo. Tame su različite vrsta i boja, ali je svjetlo jedno. Pa nije rekao na svjetlo, nego na svjetlo jedno, a je tako? A have su njihove različite. Kažu neki učenjaci da je ovo ovdje, da je ovo ovdje upućeno poslaniku sa osvrame. A drugi kažu upućeno je poslaniku sa osvrame i njegovom ummetu. Zato što učenjaci u sulu fikha kažu el hitabu min nebiji sallallahu alaihi wasallame hitabu ni ummeti. Sve što je došlo od šerijatskih dokaza, citata, tekstova, poslaniku, zalazime, to je u isto vrijeme, znači, i njegovom umetu. Osim ako postoji dokaz koji se odnosi da se cida samo ko? Rasulullah, zalazime. U protivnom, to se odnosi. To je ispravno mišljenje. To se odnosi na njegov umet. To se odnosi definitivno na njegov, jeli, umet. Pa ko slijedi objavu? On je izišao iz kruga slijedjenja strasti. A ko slijedi strasti, taj ne slijedi objavu. Pa imamo ja strast, ja objava, nema treće. Uzvišeni Allah kaže fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Ako ti se ne odazovu, znači u objavu, kaže znaj da slijedi svoje strasti. Znaj da slijedi svoje strasti. Nema, je li, drugog. A fara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa'ahu. Zar ne vidiš onoga koji je uzeo svoga Boga? Svoje straze, svoje božanstvo, tako. Ja Davudu inna dja'alnake halifetem fil ard, fahkum bejne nasi bil haq. O Davudu, mi smo te učinili namjesnikom na zemlji, pa sudi među ljudima po istini, to je objava. Ola te tebi al hawa, i nemoj slijediti strast. Pa ima objava, ima strast. Ima šakiren, o ima kefur. Ili je zahvalan, ili ne zahvalan. Nema treći. Ferikun fil dženneti o ferikun fil sa'ir. Jedna skupina u džennu, druga u džennu, nema ništa. Ko želi neka vjeruje, ko želi neka ne vjeruje. Potom kaže uzvišeni Allah azza džel, alladine atinahum u kitabe, atunahu haqqa tilavatihi, ulajke yu'minuna bih, ome yakfur bihi, fa ulajke hum khasirun. A neki od sledbenika knjige čitaju je onako, i ću prevesti ovako kako je prevedeno, čitaju je onako kako mu je objavljena. Oni u nju vjeruju, a nastradat će sigurno oni koji u nju ne vjeruju. Oni kojima smo dali knjigu, sledbenici knjige, kaže Katada da se ovo odnosi na sahabe poslanika. Pa bi onda ovdje knjiga bila šta? Kur'an. Bila bi Kur'an. Dok kaže Ibn Zaid. Mi smo spominjali Ibn Zaid. Ko je Ibn Zaid? Ko će mi kazati? Malo neko da znam.
čitate tefsir imama Kurtubija, on je preveden, nešto je prevedeno, tefsir, je li tako? Prvi, drugi. I tamo kaže Ibn Zaid. Mi smo spominjali ko je Zaid. Zna li neko ko je Ibn Zaid? Abdurrahman Ibn Zaid Ibn Eslem, Radevi. Kazali smo, ovdje možda prije jedno dva mjeseca, da je umro 182. hidžreske godine. Kazali smo da imam Taberi prednije od njega oko 1800 rivajeta. Je li tako? Dobro. Kaže Ibn Zaid da se ovo odnosi na sledbenike knjige, pa bi u tom slučaju bio, knjiga bi bila šta? On kaže Beno Israel, nisam Beno Israel. Bila bi Tevrat. Jema je bila Tevrat. Je tlunehu haqqa tilavetihi, oni ga istinski čitaju. Kažu neki učenjaci, oni ga istinski slijede. Šta, oni ga istinski slijede. Značenje istinski ga čitaju, je to haqqa tilavetihi. Istinski ga šta? Slijede. Njegove naredbe i zabrane. Halal smatraju halalom, haram haramom. I tako je rekao Ibn Abbas, Ibn Mesud i drugi. Kaže Ibn Omar, ovdje je autor spomenuo rivajet od Ibn Omara, od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao je tlune u haqqa tilavetihi, kaže je tebiune u haqqa tibaje. A istinski ga čitaju, kaže istinski ga slijede. Međutim, ovo što je prenio, autor što je spomenuo ovaj rivajet, on nije ispravan. Rekao je autor da je rekao Ebu Bekr el-Hatib radi, da u lancu prenosilaca ovoga hadisa ima skupina nepouzdanih ravija. Čija je biografija anonimna. I zato imam da je Kutni rekao da je hadis daif. I tako rekao imam Sujuti, tako rekao imam Šaukjani i drugi učinjaci. Pa pripisati ovaj tefsir poslaniku je šta? Neispravno. Je li poslanik slavno protefsirio svaki, sve jedan ajet? Kur'an. Nije. Teoretski nije. Riječima, govorno nije. Ali je praktično sobom pojasnio, jer kaže Ajša kakav mu je bio huluk, kaže bio mu je njegov huluk, njegov ponašanje je bilo Kur'an. Pa je primijenio Kur'an u svome životu. A ne mora nužno biti da za svaki ajet ima vjerodostojna predaja šta je o tome rekao ko? Poslanik Salosa. Ne mora, nije nužno. Jer je došao Kur'an na čistom arapskom jeziku i ponekad ima znači značenja koja su jasna, nema potrebe za krivim tumačenjima. Jasna je svakome ko želi da mu bude šta. Jasno. Za razliku od nejasnih ajeta. Doćemo do nejasnih. Spomenut ćemo što. Dobro. A, kaže Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu u komentaru ovoga ajeta, kaže koji kada uče i naiđu na ajete rahmeta, traže od Allaha da im se smiluje. A koji naiđu na ajete azaba, traže od Allaha da ih zaštiti azaba. I ovo je došlo kod muslima u sahihu, da je poslanik tako sa osam klanjao. Da bi klanjao i kada bi došao do ajeta rahmeta, stao bi i dobio. Pa uči, pa dođe do ajeta azaba i stovi i traži utočište od uzvišenog Allaha da ga sačuva kazni. Ali ovo je došlo samo na noćnom namazu. Nije na farzu. I nije dozvoljeno da to ovo na farzu. Znači da na farzu imam stane i da to je neispravno. Došlo je vezano za noć. A poglavlje dobrovoljni namaza je šire od poglavlja čega? Farzom. Dobrovoljni namaz možeš sjedeći klanjati. Ruk namaza izostaviš, zadovoljiš se sa pola nagrade. I možeš sjesti klanjati noći namaz. Pa uzeti to, preslikati to na farz, ne bi bilo ispravno. Pa je to znači vezano za što? Za noćni, znači samo za noćni namaz, kako je došlo u hadisu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže ovdje autor, ruvije, ali ne bi, sallallahu alejhi ve sellem, pa je spomenuo, kaže, navodi se od poslanika, spomenuo je, od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, spomenuo u pasivu, ruvije, navodi se. Hadijski stručnjaci kad kažu ruvije, oni time žele ukazati da je nešto daif. I prvi ko je ukazao na to je bio imam el-Munziri. Sam bilo Targibu, Tarhib, Rahimahullahu ta'ala. I zato je prečije kazati sebete. Potvrđeno je od poslanika, jer hadis je kod muslima u sahihu.
da je poslanik u noćnom namazu, šta? Tražio utočište od kazne i tražio, znači, da mu se uzvišeni Allah, azza wa jalla, smiluje. Kaže Ibn Abbas, i istinski ga čitaju značenje, kaže slijede ga istinski, ohalal će njegov haram, halal i oharamit će njegov haram, i neće, kaže, izvrtati riječi od njihovih značenja, neće, znači, njen značenje njihova. I slično se tefsiru Omara prenosi od Ibn Mesauda. I od lijepih stvari koje je spomenuo Ibn Kajim u svom djelu Alam, kaže da je većina fika Ibn Mesauda u stvari fik Omara, da ga je naučio od Omara. Pa Ibn Mesud većinu fika svoga naučio od Omara. I nije mogao izabrati boljeg učitelja. Ali to ne može kazati nego neko ko je, znači, isčitao izjave Ibn Omara i njegova mišljenja i izjave Ibn Mesuda, pa vidi da Ibn Mesud uzima od koga? Od Ibn, oprostite, Omer Ibn Mesud. Da Ibn Mesud uzima od Omara radijallahu ta'ala anhu. Kaže Hasan al-Basri, značenje ovoga ajeta jeste, istinski ga čitaju, kaže, rade shodno njegovim jasnim ajetima, a vjeruju u nejasne. Ajeti koje su nejasne prirode, koje je uzvišen Allah spomenuo, i doćemo na početku sure Ali Imran, o tome ćemo govoriti posebno, u nje je čovjek dužan da vjeruje. Vjeruje da je uzvišen Allah objavio i da je njima htio ono što je htio. Pa onaj ko želi da sledi svoj strast, on ponekad sledi nejasne ajete, a ostavi one koji su, jasni. Imamo jedno mišljenje zadnje, a to je da ga istinski ga čitaju. Mi smo kako opravili, da ga čitaju, je li tako? Istinski ga čitaju. Da se to misli na šta? Da ti lavet na učenje. Istinski uče Kur'an, da se tu misli, znači, na tilavet, na učenje, puko, što je slabo mišljenje. Autor Kurtubi imam kaže da je to slabo mišljenje. Da je to slabo mišljenje. Slabo je mišljenje, osim Allahu dragi, ako čovjek time želi kazati, ispravno ga uči, da bi shvatio i razumio kuransku pouku, pa da bi po tome radio. Ali opet to se onda vraća na što? Na postupanje po Kur'anu. Nije samo puko čitanje. Kad bi svi znali teđvid od do. Ne pravimo grešku. Musa pročita ne napravi dvije greške tečnice. A ne zna ništa od tih značajnih, postupa se od Kur'an. To uzvišen Allah traži od nas? Definitivno traži. Pa je, znači, ovaj, mišljenje da se ovdje istinski ga čitaju, tako prevesti ga, to bi moglo biti kao prijevod u jednom smislu. Ali značenje toga je da ga istinski slijede, da istinski postupaju po Kur'anu, da su ga istinski pretočili, znači, u svoj život. I kada kažemo riječ tilavet, mi, dok se kaže jatlune u haka tilavoti, i dok spominje tilavet, mi odmah odemo na šta? Na teđvid, je li tako? A riječ teđvid je, braćo, prvi put se pojavila u 4. hidžreskom stoljeću. I prva knjiga koja je napisana o teđvidu je bila u 4. hidžreskom stoljeću. Pa je teđvid za, u odnosu na ostale kuranske nauke i discipline prilično zakasnio. Jer Kur'an ima svoje discipline, razno razne. A teđvid je nekada došao, znači, teđvid je došao nekada kasnije. Imam Kurtubi je spomenuo na početku svoga tefsira, mi nismo čitali to s početka, sedmi smo malo, da smo počeli sa tefsirom. On je spomenuo rivajet od Ibn Mesuda da je rekao, kaže, Džerridul Kur'an. Spomenuo rivajet u kome kaže ovako, Džewidul Kur'an. Ajmo ovako. Džewidul Kur'an. Džewidu je teđuid. Učite Kur'an po teđuidu. Džewidul Kur'an. Međutim, ovaj rivajet, Džewidul Kur'an, on je iskriven. Jer imam Ibn Abi Shaybe zabilježio, ja to Razar kod Ibn Mesuda da je rekao Džerridul Kur'an.
nije sa vau, nego sa ra, džerridul Kur'ana. To znači zaštitite Kur'an, nemojte u Kur'an dopisivati ništa što nije od Kur'ana, nikakva pojašnjenja, ništa. Danas je to drugačije, prije oštampa se Kur'an, znamo kako izgleda stranica, pa bilo kako dopisivanja. Prije nije bilo, može neko u zagrad nešto staviti pojašnjenje Kur'ana. Drugi koji to prepisuje, rukopis, prepiše to, misli da je to sastavni dio čega? Kur'ana. I brzo Kur'an, znači izmeni svoju formu, ne ništa. Kaže Džerridul, Kur'an, tako je rekao Ibn Mesud u drugom rivajetu, i onda kaže, u jednoj se vezi, kaže onda rivajet, kaže nemojte ništa dopisivati u Kur'an što nije od Kur'ana. Zabilježio je imam Al-Harawi, Ebu Ismail, Al-Hafiz, u svome dijelu Zemul Kelam, od Omera da je rekao Džerridul Kur'an. Da je rekao Džerridul Kur'an. Zaštite Kur'an. Šta vidite ovdje? Šta povezujete? Da su Ibn Mesud i Omer kazali šta? Isto. Jel da? Uzimao Ibn Mesud znanje od Omera. Kaže Omer, Džerridul Kur'an, zaštite Kur'an, i kaže, nemojte prenositi hadise. Jarob. Kako Omer može kazati, nemojte prenositi hadise? I ovo je predat da bilježio Ebu Ubejdu u svome dijelu Fadailul Kur'an sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Al-Harawi Zemul Kelam i Ebu Ubejdu Fadailul Kur'an. Omer kada je rekao nemojte prenositi hadise, nije Omer mislio da brani prenošenje hadisa. Omer je to rekao i islamski učenjaci imaju 4 objašnjenja za ovo što je Omer rekao. A jedno od tih objašnjenja jeste da ljudi koji ne znaju Kur'an i koji uče i prenose hadise, a nisu shvatili Kur'an, da može lako doći do miješanja čega? I zato poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, nije dozvolio u početku islama da se pišu hadisi. Pa je nakon toga dozvolio Abdullah ibn Amr ibn As, čovjeku iz Jemena koji je došao, da mu se napiše nešto i slično tome. Ali nije tada počelo. Nakon toga ostalo dugo vremena da se nisu zapisivali hadisi. Da ne dođe do miješanja. Pa Omer kada je rekao Džerridul Kur'an, mislio je znači sačuvajte Kur'an u njegovoj osnovi, nemojte ništa u Kur'an, šta? Nemojte miješati ništa i dodavati u Kur'an. Omen jekfur bihi fe urajke humul hasirun, a oni koji ne vjeruju u njega, oni su propali. Znači oni koji vjeruju u njega da su šta? Da su uspjeli. Potom uzvišeni Allah azzawajal kaže ja bani Israil uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni fadaltukum 'ala al'alamin wa anni fadaltukum 'ala al'alamin wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. I kaže o sinovi Israilovi, sjetite se blagodati moje prema vama koju sam vam darovao i na drugim setovima se odlikovao, i bojite se dana, čuvajte se dana kada se vrati svome gospodaru, i do kraja ajeta, isti je ajet kojim je uzvišeni Allah počeo ovu priču. Priča Benu Israila je početa u 40. ajetu. I trajala do 123. ajeta i ovim ajetom smo završili priču Benu Israila. Znači, a više od 80 ajeta je bila o kojima smo govorili, sve je bilo vezano za Benu Israil. Pa nakon toga uzvišeni Allah kaže, a počinje nam novu priču, a to je priča Ibrahima a.s. U kojoj nam je nakon toga govorio u Ezibtela Ibrahima robu bi kilimati fajatam nehum kale ini ja'ilu kele nasi imam kale umin zurbijeti kale la jenalu ahdi al-zalimin, pa je nakon toga spomenuo priču dužu koja se tiče Ibrahima a.s. koju ćemo inša Allah govoriti našeg narednog puta. Allah ta'ala nam sallu nama radi Muhammed, hvala Allahu, Allahu.